Dobro veče, moje ime je Mila Đelić, a u Vjesniku donosimo pregled današnjih aktuelnosti. Tekst rezolucije Vijeća sigurnosti UN-a usaglašen je. Mandat EUFOR-a je produžen, a Schmidt i njegova funkcija poniženi. Rusi su ucjenom dobili ono što su zahtijevali. Schmidta su spriječili da se obrati, a zauzvrat omogućili da se mandat EUFOR-a produži bez njihovog ulaganja veta na tu odluku. U usaglašenom tekstu rezolucije ne spominje se OHR niti visoki predstavnik, a niti PIK, Vijeće za implementaciju mira. Uprošteno, Rusi su dobili sve što su tražili. Vijeće sigurnosti UN-a je nakon više dana intenzivnih pregovora sa Rusijom usaglasilo tekst rezolucije. Na koncu Rusija je dobila ono što je tražila i izbacila ono što je u draft verziji prekrižila. OHR neće biti pomenut u konačnoj verziji rezolucije kojom se produžava mandat EUFOR-a u Bosni i Hercegovini. Također, visoki predstavnik Christian Schmidt neće govoriti pred Vijećem sigurnosti, a ovo je ujedno i prvi put da visokom predstavniku naše zemlje nije dozvoljeno obraćanje pred UN-om. Vijeće sigurnosti, utvrdivši da situacija na području bivše Jugoslavije i dalje predstavlja prijetnju međunarodnom miru i sigurnosti, djelujući u skladu s poglavljem 7 povelje UN-a, ovlašćuje države članice koje djeluju kroz ili u saradnji sa Evropskom unijom da u razdoblju od 12 mjeseci, počevši od datuma usvajanja ove rezolucije, uspostave multinacionalne stabilizacijske snage EUFOR Althea kao pravnog sljedbenika SFOR-a. Solomonsko rješenje, ali Rusi su dobili što su htjeli, ističe novinar sa adresom u Njujorku Ero Lavdović. Na kraju su izgleda i Amerikanci pristali, iako je izgledalo da su se potrudili i da je njihova crvena linija bila upravo zahtjev za obraćanjem Schmidta. Rusima i dalje odgovara oko 700 vojnika u sastavu EUFOR-a, što je bolje nego slanje robustnih NATO snaga. Zapad je na koncu zadovoljan jer vjerovatno Evropska unija i SAD nisu u ovom trenutku bili spremni poslati više hiljada novih vojnika NATO-a u Bosnu i Hercegovinu, ako bi misija EUFOR-a bila okončana. Ovo je doista neslavan i ne sasvim kredibilan početak Christiana Schmidta. Ovo je, nažalost, i nova retorička municija za gospodina Dodika, koju će on bez sumnje uposliti u daljnje sijanje straha i psihoze, a onda se povući kada njegov politički rok trajanja opet bude produžen. Umeđu vremenu, stranci šute, a o sankcijama još ni riječi. Da Avdović nije daleko od istine, svjedoči izjava Šarovića da Dodik želi što veću krizu i da on upravlja njom, a sve kako bi dobio novi mandat, ali na ovaj način dovodi u opasnost cijelu RS, upozorava Šarović. S druge strane, za Dodika je zabrana Schmidtu da se obraća bio logičan slijed. Mislim da se to moglo i nazrijeti ranije iz činjenice da Rusija i Kina nisu savjetu bezbednosti imenovali visokog predstavnika i logičan slijed je da na sljedećim sesijama nema visokog predstavnika, nema njegovog izvještaja, to je tako logično. Ali naravno neki se ponašaju alogično i misle da trebaju sada na savjet bezbednosti da stave visokog predstavnika da im govori i da naprosto podnese neki svoj papir koji je izmišljen izvještaj, pun vrvi od neistina, od nedovršenih konstatacija. To su napisali muslimani u Sarajevu, obavještajna služba, a on je sam potpisao. To nije izvještaj, to je sam pokušaj tog izvještaja. Izvještaj, koliko sam razumio, neće biti razmatran, neće biti podržan, on ne postoji. Postoji samo za kuloarske, sećijaške i sarajevske frustracije i ništa više. Oglasio se i drugi član predsjedništva, Šefik Džaferović, koji pipu gasa za Bosnu i Hercegovinu odvrće u Azerbejdžanu. Biće produžen mandat vojnim snagama EUFOR-a u Bosni i Hercegovini i to je glavna stvar. OHR ostaje u svom kapacitetu. Ostaje sa bonskim ovlaštenjima, sa svim onim mehanizmima koji su propisani odgovarajućim rezolucijama Vijeća sigurnosti UN-a. Bivši visoki predstavnik Schwarz Schilling već neko vrijeme upozorava da bi se vojne trupe trebale rasporediti u Brčko, jer bi tako svi Dodikovi planovi bili osujećeni. No komandant EUFOR-a u Bosni i Hercegovini Aleksandar Placer ističe da bi slanje dodatnih trupa u Brčko prije dovelo do eskalacije nego do deeskalacije. Bosansko-hercegovački politički sistem
sistem trenutno ima mnogo upaljenih crvenih alarma, a političari se često spotiču od crvene linije i eskalacijske okolnosti. Ne znam kako će to se na kraju ni završiti. Koja će biti presudna da međunarodna zajednica, čije smo čedo još uvijek, izvadi prut koji će se obmotati oko nogu svih onih koji nas vode u sunovrat. Odgođena sjednica Vijeća sigurnosti UN-a na kojoj bi se trebalo raspravljati o situaciji u Bosni i Hercegovini bit će održana večeras, sa početkom u 21 sat. Još uvijek nisu poznati detalji o kojima će se govoriti i raspravljati, no večerašnja sjednica mnogo će toga iskristalisati u odnosu Bosne i Hercegovine i njenih međunarodnih partnera. Kvar na plinovodu u Bugarskoj je saniran, a gas je potekao prema Bosni i Hercegovini. Potvrdio je to ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Džindić. On je najavio i sutrašnju tematsku sjednicu Vlade Federacije povodom novonastale situacije u energetskom sektoru, a predložit će i da Bosna i Hercegovina uspostavi skladište za prirodni gas u slučaju nepredviđenih situacija. Problem sa gasom nije zato što se prešlo na turski tok, da problem sa gasom nije zato što se dolazi kroz Mađarsku i zato što se zatvara ugovor sa mađarskim transporterom, da problem sa snabdevanjem gasom nije zato što će biti mađarski transporter da je pokrenuo arbitražu i tako. Problem sa gasom je to što je ultimativno Gazprom pokrenuo isporuku gasa drugim tokom od januara za sve isporučioce, za nas, za evo sada i za Mađare i za Hrvatsku, za Austriju i za sve ostalo. Prije 10 minuta sam dobio informaciju od oba ministra i ministra Bugarske resornog i od ministra u Vladi Republike Srbije da je kvar riješen i da je plin potekao prema Srbiji, odnosno prema Bosni i Hercegovini, što je dobro. Danas je ponovo od 12 sati noće trebalo pustiti gas. Gas nije bio pušten zbog nekih kontrola i provjera, tako da je, evo, sad sam isto dobila od ministra informaciju da je gas pušten. Dakle, umeđu vremenu dok se kvar desio, mi smo pravili alternative kako da obezbijedimo minimum količina da nam sistem ostane na nogama, da ne padne i vrlo teško, ali smo uspjeli dogovoriti određene količine da ih dobijemo i da time zadovoljimo minimum potreba u gasnom sektoru Federacije. Ono što je bilo najbrže i najinterventnije da jednostavno transporter i Srbija gas ustupi određenu količinu i zaista evo i ministar i političkim vezama i našim komercijalnim kontaktima i tako smo uspjeli da istog dana dobijemo potrebnu količinu da gasni sistem ne bude ugrožen. Tematska sjednica Vlade Federacije će sutra biti. Jedan dio tematske sjednice, inače je tematska sjednica je na temu o stanju u energetskom sektoru. Prvi dio te tematske sjednice se odnosi na blok 7, informaciju koju ćemo sutra uputiti prema parlamentu. Druga informacija je aktualna situacija sa cijenom električne energije prema tržišnom modelu snabdijevanja ili privredi. I drugi dio informacije tematske koja će se sutra naći na sjednici vlade jeste aktualna situacija u gasnom sektoru i predložit ćemo određene zaključke koji su prikupljeni u zadnjih nekoliko dana, a koji zaista smatramo da trebaju da se nađu na sjednici i da se iz toga izvuku određeni zaključci. Vidjeli smo da jedan poremećaj na ovom gasnom toku ili bilo kojem gasnom toku do obezbjeđenja alternativnog snabdijevanja južne, sjeverne ili istočne interkonekcije može napraviti problem ako nemamo neku sigurnosnu zalihu za neki određen period. Jednim zaključkom ćemo zadužiti obje uprave da iznađu način, rješenje i model na koji način, koja je to lokacija, koji su to kapaciteti da Federacija može u slučaju ovakvih poremećaja mirno spavati. Stepen pripravnosti, stepen održavanja povećati na maksimalnu razinu i interventno djelovati na postojećem gasovodu, da se uradi sve ono što je potrebno da produžimo vijek ovom gasovodu dok se ne izgradi druge interkonekcije. Danas nastavak niskobudžetne sapunice respiratori. U današnjoj epizodi u ulozi svjedoka našli su se uposlenici Federalne uprave civilne zaštite Adnan Hraković i Dalila Efendić. Svjedočenje Adnana Hrakovića objasnilo je kako su u dokumentima mijenjane oznake o vrsti respiratora.
U to je bila umješana pomoćnica direktora civilne zaštite, Sanita Alagić, koja je nakon formiranja ugovora od Hrakovića, kojim je bila nadređena, tražila da se u ugovoru izmijeni oznaka respiratora iz HCV003 u ACM812A, kazavši kako je riječ o identičnim respiratorima te da je došlo do tehničke greške pri izradi ugovora. Hraković je prilikom svjedočenja kazao da se u 15 godina njegove karijere nije desilo da se ugovor mijenja radi tehničke greške i da mu nije poznato ko je na kraju promijenio oznaku u ugovoru. Svako ročište u ovom predmetu iznova ogoli svu korumpiranost sistema u kojem živimo i svu bahatost pojedinaca koji su zarađivali na patnji sopstvenog naroda. Obzirom da nemate tog nadređenog, ko je vama neposredno nadređen? Znači, šef sektora, pomoćnik direktora Sanita Alagić. Možete li kazati, nakon proglašenja stanja nesreće, da li se na isti način vršile javne nabavke unutar Federalne uprave civilne zaštite kao i prije proglašenja stanja nesreće? Ili je tu bilo nekih promjena? Ne, nisam vršila. Vršila se na način primjenom člana 10 tačka B zakona o javnim nabavama. Tu stvar primjena člana 10 koji govori o izuzeću od zakona. Vi ste kazali da ste, eto to je neko bilo vaše lično mišljenje, da ne biste išli na proceduru po članu 10 zbog neke transparentnosti i tako dalje. Pa samo u tom kontekstu, a već ste govorili o ovom e-portalu, svaku nabavku koja je izvršena u ovom periodu, a i inače, naravno, vi i vaša kolegica postavljate na e-portalu javnih nabavki. Je li to tačno? Tačno. Kazali ste, mislim, da vam je rok bio 30 dana, zakonski rok za... To je zakonska obaveza gdje mi kao operateri smo obavezni da to postavimo. Da. Ukoliko ne postavimo, mi dobivamo prekršajni nalog. Upravo me to zanimalo, ali doćemo dalje do tih prekršaja. Taj e-portal direktno prati i nadzire Agencija za javne nabavke, da, je li tačno? Da, ima pristup. Vi ste sve ove nabavke koje ste vršili po članu 10 kao takve i unijeli na e-portal i naveli da je osnov član 10 zakona o javnim nabavkama. Ja, član 10 tačka B zakona. Dobro. Vi ste imali počev negdje od 22. aprila 2020. godine i korespondenciju sa Agencijom za javne nabavke u vezi obavljanja nabavki po članu 10. Jel se sjećate toga? Ne sjećam se. Bilo je to njihovo saopštenje, kako mislite koristiti? Da li je vama Agencija za javne nabavke uputila ikada zahtjev tražeći od vas izvještaj o izvršenim nabavkama po članu 10? To su uradili nakon, to je urađeno nakon svi ti postupka, mislim nakon, da ne kažem, izbijanja ove afere, onda su oni tražili to izvještaj. Mislim, ali te izvještaje su oni, znači, imali pristup samo tome, znači, nije bilo potrebe da niko od nas to dostavlja. Dok Rusija kolo vodi, Evropska komisija ponovo izrazila zabrinutost situacijom u Bosni i Hercegovini. Oni izražavaju zabrinutost, SNSD aktivno radi na vraćanju nadležnosti RS-u. Vijesti u nastavku. Prema pisanju raporta, otkrivene ubice sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića, koji su ubijeni 26. oktobra 2018. godine. Identificirane dvije osobe, jedna se nalazi na Palama, a uskoro bi trebalo biti i hapšenje. Portparol Evropske komisije kazao kako situacija u Bosni i Hercegovini izaziva veliku zabrinutost Evropske unije, te istakao kako je Evropska unija pojačala političke aktivnosti sa SAD-om kako bi se riješila trenutna kriza u Bosni i Hercegovini. SNSD je opozicionim strankama dostavio 4 dokumenta u kojima je predloženo da Narodna skupština RS-a povuče saglasnost na odluke o prijenosu nadležnosti u oblasti odbrane i sigurnosti, pravosudnih institucija i direktnog oporezivanja. Julian Borger kazao kako bi se uskoro mogle desiti nove sankcije protiv Dodika, kako evropske, tako i američke, te istakao da ovo što Dodik radi jednako je secesiji. Borenović kazao da ako se sutra održi sjednica Vijeća ministara, to će značiti da je postignuta neka nagodba, te da se SNSD povlači iz zaključaka Narodne skupštine RS-a.
Ramiz Salkić izjavio kako su ponovo u prvom planu ratni ciljevi bosanskih Srba o etnički čistom srpskom prostoru, te da svjedočimo novim nasrtajima jer zlo i zločinci nisu kažnjeni. Čović u Zagrebu na sastanku sa Plenkovićem i Grlić Radmanom razgovarao o izmjenama izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Izmjene izbornog zakona koje će biti dovršene 2021. godine moraju biti takve da prava konstitutivnih naroda moraju biti u potpunosti zaštićena, napisao Čović na Twitteru. Nakon sastanka sa Plenkovićem, Čović se sastao i sa Milanovićem, sa kojim je razgovarao o statusu Hrvata u Bosni i Hercegovini. Milanko Kajganić održao sastanke sa direktorima SIPE, granične policije, Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine i glavnim revizorom Kancelarije za reviziju Bosne i Hercegovine. Definisano da je procesuiranje visoke korupcije prioritet u budućem radu tužilaštva Bosne i Hercegovine. 719 radnika firme ArcelorMittal iz Zenice nezadovoljni uslovima rada od 15. novembra najavili štrajk. Sattler i Nelson prisustvovat će sutra Skupštini građana koju je pokrenula Evropska unija, a koja predstavlja inovativni model demokratije koji građanima nudi priliku da direktno izraze svoje stavove. Općina Stari Grad odlučila srušiti kiosk u centru Sarajeva izgrađen 2019. čija gradnja je koštala 250.000 konvertibilnih maraka, a koji do danas nije otvoren. Kurti je kazao kako zajednica srpskih opština neće biti formirana jer želi spriječiti bosnizaciju Kosova. Srbija želi da Kosovo postane poput Bosne i Hercegovine. Beograd želi državu unutar države, izjavio Kurti. Zdravko Krivokapić tokom dvodnevne posjete u Beogradu imao sastanak sa Vučićem i Brnabić, te kazao da je posjetom Srbiji ispunio obećanje mitropolitu Amfilohiju. Vučić nakon sastanka poručio da su za Srbiju odnosi sa Crnom Gorom kao i sa svim susjedima od suštinskog značaja. Joe Biden kritikovao predsjednike Kine i Rusije jer se nisu pojavili na klimatskom samitu u Škotskoj. U Virginiji u utrci za guvernera pobijedili republikanci, dok je kandidat Bidenove stranke izgubio, iako je Biden prije godinu dana ostvario uvjerljivu pobjedu u Virginiji. U Bosni i Hercegovini na koronavirus testirana 4263 uzorka, pozitivne 1253 osobe, preminula 24 pacijenta. U našu zemlju stiglo 190.710 Pfizerovih vakcina koje su donacija Poljske. Svjetska zdravstvena organizacija za hitnu upotrebu odobrila indijsku vakcinu Covaxin. U SAD-u odobrena Pfizerova vakcina za djecu od 5 do 11 godina. Toliko od informativne redakcije Fejsa za večeras. Sutra ne propustite novo izdanje emisija Bosanski vjesnik i Tabir Imovilajet sa Amrom Halilović. Sutrašnji ekskluzivni gost je novoimenovani vršilac dužnosti glavnog državnog tužitelja Milanko Kajganić. Budite uz Fejs. Doviđenja.